Mirjana Eilenstein ima 73 godine. Već 45 godina živi u Nemačkoj, ali svaku priliku koristi da dođe u Obrenovac, jer, kako kaže, u Nemačkoj nema banje kao što je naša. Ja gde živim, tamo mi do sad nije pomogla ni jedna banja kao što ovde Obrenovačka banja. Dolazim iz Hamburga već sad druga godina, jako sam zadovoljna ovde sa personalom i uopšte. I imam skoliozu od malena i osjećam kako sam počela da dolazim u banju ovde sa sumporom, da mi se poboljšava stanje, dođem sa štapom, vratim se bez. Banjska voda u Obrenovcu je izuzetno bogata lekovitim sastojcima. Bolesnicima koji pate od hroničnih reumatskih oboljenja, od posljedica osteoartikularnog reumatizma, neuralgije, hroničnih ginekoloških oboljenja, bolesti jetre i žučnih puteva, se preporučuje da piju ovu vodu i da se kupaju u njoj. Voda je bogata natrijum bikarbonatom i sumpor vodonikom. Čak i mnoge poznate evropske banje imaju manje sumpora od Obrenovačke. Letnja sezona u Obrenovačkom kupatilu je počela već 3. juna. Termini za kupanje su od 11 do 17 časova, a tokom leta će u skladu sa potrebama naših sugrađana biti i dodatnih termina. Cena kupanja je 390 dinara. Cena kupanja se odnosi u trajanje od 30 minuta. Za penzionere sa teritorije opštine Obrenovac obezbeđen je popust za njih sa primanjima manjima 25.000 dinara, uz prevezeni ček i kopiju lične karte, cena karte iznosi 250 dinara. Želim što se tiče banje, još da napomenem da je obavezno pre korišćenja banje konsultacija sa izabranim lekarom. S obzirom na prognozu za narednih nekoliko dana koja predviđa prave letnje temperature, proverili smo i kada sa radom počinje popularna cevka. Popularna cevka je počela sa radom također 3. juna. Sada radi 7 tuševa s obzirom na vremenske prilike. Stabilizacijom vremenske prilika i toplim danima koje očekujemo, bit će pušteno dodatnih 10 tuševa, tako da će ona početi kompletirati svoj rad. Što se tiče objekta cevka, želim da napomenem da je tamo kupanje potpuno besplatno i gde se također građani kupaju na sopstvenu odgovornost. Temperatura vode je 21,5 stepen, tako da Obrenovačka banja pripada grupi hipotermi, zato iskoristite njene blagodeti.